Dobroveče, poštovani gledalci. Kraj još jedne radne nedelje, petak, 1. novembar, počinje još jedno izdanje Hronike okruga na dlanu. Danas u Pirot posetile delegacije tri države, dve skandinavske zemlje i delegacija Bugarske. O tome govorimo između ostalog u narednih 30 minuta. Večera se završava 10. revija predstava malih formi, predstava Striptiz zatvorit će ovogodišnju reviju, počinje u 19:30. To su samo dakle neke od tema o kojima govorimo do 19:00, a ovo su najvažnije vesti. Pirot posetile delegacije Norveške, Švedske i Bugarske. Manifestacijom Dani hleba i sira, mlekarska škola obeležila 74 godine rada i postojanja. Monodrama Zijaha Sokolovića na reviji predstava malih formi. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Delegacije iz Norveške, Švedske i Bugarske ovih dana borave u studijskoj poseti Srbiji. U sklopu ove posete danas su boravili i u Pirotu predstavnici ovih delegacija. Evo detalje. Delegacije skandinavskih zemalja i susedne Bugarske ovih dana su u studijskoj poseti Srbiji. Posle konferencija, seminara i predavanja u Beogradu, na kojima su učestvovali i predstavnici Evroregiona Nišava, danas su članovi delegacija posetili Pirot. Konferencija je organizovana u gradskoj upravi. Mi ulažemo dosta napora za prekograničnu saradnju i želimo da što je moguće više sredstava iz evropskih fondova donesemo, da tako kažem, u Pirot za razvoj naše kraja, za razvoj infrastrukture, sporta, kulture i drugih oblasti i nadam se će nam ova studijska poseta pomoći u tome. Tema ovog studijskog putovanja je evropska, srpska, bugarska i skandinavska perspektiva prekogranične saradnje posle 2020. godine. Predstavnici delegacija kažu da je ovo odličan način da vide primere dobre prakse. Bilo je meni interesantno videti primere dobre prakse i videti kako funkcioniše prekogranična saradnja u ovom regionu. Euroregion Niševa je inače veoma popularan u Evropi, jer učestvujete u dosta konferencija širom Evrope. Takođe je članica asocijacije evropskih pograničnih regiona i mi smo iz tog razloga došli da naučimo i da vidimo kako se prekogranična saradnja odvija u ovim krajevima. Vladica Tošić, kopredsednik Evroregiona Nišava, kaže da je ovaj region prepoznat od strane Asocijacije evropskih pograničnih regiona kao lider u ovom delu Evrope. Inače, na nedavno održanom skupu u Drezdenu usvojen je novi budžet asocijacije za period od 2021. do 2027. godine. Na poziv Asocijacije evropskih pograničnih regiona Euregiona Elba Laba i grada Drezdena u ovom gradu na sastanku izvršnog komiteta Asocijacije Generalnoj skupštini i konferencije osim Tošića prisustvovali su i članovi Skupštine ove asocijacije. Vidojko Panajotović, koordinator Evroregiona Nišava i Milan Popović, član upravnog odbora ovog Evroregiona. Sa kopredsednikom Evroregiona Nišava Vladicom Tošićem danas je razgovarala koleginica Biljana Marinkov. Danas ćemo govoriti o najnovijim aktivnostima Evroregiona Nišava. Praktično su dve teme u pitanju. Jedno je današnja konferencija koja je sa predstavnicima skandinavskih zemalja i susedne Bugarske održana u Pirotu, a drugo je nedavna konferencija i godišnja skupština koja je bila u Drezdenu. Tim povodom naš današnji gost je Vladica Tošić, kopredsednik Evroregiona Nišava. Vladice, hvala na vremenu koje ste izdvojili danas. Dobar dan i hvala vam na pozivu.
Evo, počet ćemo od prve teme. Danas je u Pirotu održana, moramo reći, značajna konferencija, čim su tu predstavnici i skandinavskih zemalja i Bugarske. Pitanje perspektive, da kažemo, prekogranične saradnje za naredni period, odnosno za sledeću godinu. Šta ste dogovorili i šta nas očekuje, odnosno šta vas očekuje u narednoj godini? Grad Pirot i Euroregion Nišava su danas bili domaćini izuzetno važne konferencije za budućnost prekogranične saradnje i teritorijalne saradnje posle 2020. godine. Svi znamo da je u toku proces formiranja novog saziva Evropske komisije, da se u toku pregovori i formiranje novog višegodišnjeg budžeta Evropske unije za period 2021-2027. Očekuju nas i novi programi i programiranje novih programa Evropske unije koji se tiču regionalne, teritorijalne i prekogranične saradnje i Euroregion Nišava kao jedan od promotera i lidera institucionalne, podlačim, institucionalne prekogranične saradnje, prepoznat od strane evropskih institucija i asocijacije evropskih pograničnih regiona. Imao je to zadovoljstvo da zajedno sa ostalim opštinama, članicama Euroregiona, sa srpske i sa bugarske strane, bude domaćin vrlo važne posete delegacije iz Norveške i Švedske, koju čine eksperti u regionalnoj prekograničnoj saradnji, političari, ali i privrednici koji dolaze iz skandinavskih zemalja tokom svog studijskog boravka u Srbiji i u Bugarskoj. Vi ste prethodnih dana također bili učesnici sa ovim predstavnicima na skupu u Beogradu. Juče je održana konferencija i seminar u Beogradu upravo sa temom Evropska, Srpska, Bugarska i Skandinavska perspektiva teritorijalne saradnje posle 2020. godine. Tu smo prezentovali naše iskustva, naše dosadašnje dostignuće, ali isto tako i strateške planove i projekte koje imamo za godine koje su pred nama. Naravno, saznali smo i ono o čemu razmišljaju skandinavske zemlje. Imali smo prilike da slušamo sjajna predavanja profesora sa Univerziteta iz Lisabona, iz Portugala, iz Norveške, iz Osla. Ono što je interesantno za sve naše gledalce jeste da Evropska unija neće odustati od teritorijalne i regionalne politike i teritorijalne prekogranične saradnje kao jedna od najvažnijih politika Evropske unije. S jedne strane, s druge strane, vrlo je važno da Euroregion kao jedan od lidera Evropske prekogranične saradnje nastavi svoju dalju misiju, a to je umrežavanje različitih regiona u Evropi, različitih formi i struktura prekogranične saradnje preko različitih institucija Evropske unije. Tako da je ova studijska poseta izuzetno važna i značajna za sve nas kako bi mogli da planiramo buduće aktivnosti. Naš fokus će biti pre svega na formiranju EGTC-a, o kome smo već govorili, gde je inicijativa već pokrenuta, gde je naš partner Sofijski univerzitet. I danas smo imali zadovoljstvo da ugostimo profesora sa Sofijskog univerziteta. Druga će biti stalna konferencija Euroregiona između Srbije i Bugarske, upravo sa ciljem da se pripremamo za taj novi budžet Evropske unije 2021. do 2027. jer je fokus upravo na regionalnim projektima i ono što je također važno, nastavit ćemo dalje da promovišemo evropsku politiku teritorijalne prekogranične saradnje. Sad kad ste pomenuli taj budžet, podsjetit ćemo i napravit ćemo kratak osvrt na nedavnu posetu Drezdenu, gde ste na poziv Asocijacije evropskih pograničnih regiona, Euroregiona Elba Laba i samog grada Drezdena, gostovali vi kao kopredsednik Euroregiona. Pomenut ćemo da su tu bili i Vidojko Panajotović, koordinator Euroregiona i član Skupštine AEBR-a, i Milan Popović, član Upravnog odbora Euroregiona i član Skupštine AEBR-a. Recite nam, taj novi budžet, šta on podrazumeva, koje će to aktivnosti biti u narednom periodu i šta to predstavlja za Euroregion Nišava? Ako mi dozvolite, samo zbog naših gledalaca da bi razumeli, Euroregion Nišava je jedan jedini koji sa ovih prostora Evrope učestvuje aktivno u Asocijaciji evropskih pograničnih regiona, upravo zahvaljujući svim našim prethodnim aktivnostima i saradnji sa Savetom Evrope. Imali smo ovdje i Akademiju za lidere prekogranične saradnje. Mi imamo jedno mesto u izvršnom komitetu i dva mesta u skupštini, tako da možemo da učestvujemo u kreiranju politika i odluka i da se naš glas sa prostora jugoistoka Evrope čuje. Zahvaljujući, opet kažem, svim tim našim aktivnostima, možemo da kreiramo i da dajemo svoje predloge i sugestije za novi budžet višegodišnji, dakle finansijski okvir Evropske unije od 2021. do 2027. I ono što je važno da znaju svi jeste da Evropska unija će za 20% povećati izdvajanja vezana za regionalnu saradnju i kohezivnu politiku. Za prostor Zapadnog Balkana predviđeno je 14,5 milijardi kroz različite projekte prekogranične saradnje i transnacionalne saradnje. Svi dosadašnji programi će
i dalje ostati, a ono što je interesantno i što je važno da se takođe kaže jeste da dosadašnje forme i oblik programa i projekata koji su programirani u Briselu bit će donekle korigovani, odnosno Evropska komisija je predložila inoviranje i osavremenjavanje ovih programa, to jest bit će fokus na regionalnim projektima, a procedure će biti pojednostavljene. Pomenuli ste i, da kažemo, sredstva koja će biti usmerena, napomenuli ste upravo aktivnost Evroregiona Nišava, koliko je ona značajna, ta spremnost i ono što, kažemo, reference, odnosno sav uspeh prethodno realizovanih projekata, vaše učešće i u odlukama, da Evroregion nastavi ne sad samo i ovim putem, već da i radi i aktivnije i više. Evo, ja ću iskoristiti priliku da zaista pohvalim rad svih opština članica Euroregiona Nišava i opštine Dimitrovad i Babušnica i Bele Palanke i grada Pirota koji su prepoznali važnost postavanja Euroregiona, jer on upravo svima njima omogućava da preko Euroregiona koju Evropska unija prepoznaje kao formu i strukturu prekogranične saradnje promovišu svoje lokalne politike, ali isto tako i sve one programe, ideje i projekte koje imaju, a vezani su i za regionalnu saradnju i za prekograničnu saradnju, dodatno unaprede i da budu prepoznatljivi i vidljivi kod evropskih institucija. Pre svega kroz Asocijaciju evropskih pograničnih regiona kao najveće organizacije koja okuplja sve euroregione, preko 200 euroregiona i euroregionalnih struktura iz Evrope. Još jednom da napomenem, zahvaljujući svima njima, euroregion i dalje postoji i funkcioniše. Jedan jedini je koji u ovom delu Evrope funkcioniše na ovakav način i on se bavi institucionalnom prekograničnom saradnjom i omogućava upravo kontakte, komunikacije, razmenu informacija, promovisanje, lobiranje. Imamo fantastičnu bazu podataka koja je dostupna praktično svima, vezano i za realizovane projekte širom Evrope. Mi smo imali na desetine nekih predloga projekata koje smo besplatno podelili. Mnoge institucije su zainteresovane, ne samo sa prostora Euroregiona Nišava. Mi smo sarađivali sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, sarađivali smo i sa Beogradskim univerzitetom, sa Niškim univerzitetom, upravo po pitanju teritorijalne prekogranične saradnje. Podržani smo od strane diplomatskih predstavnika Republike Srbije u Bugarskoj, diplomatskih predstavnika ambasadi konzulata Republike Bugarske u Srbiji. Dakle, Euroregion praktično je omogućio svima njima da budu vidljivi, a da s druge strane iskoriste sve benefite članstva u Euroregionu Nišava na pravi način. Profesore, hvala na svim ovim informacijama i još jednom hvala na vašem vremenu, a mi smo naravno tu i pošto pričamo već i o narednoj godini i o budućim projektima, sigurno da ćemo još razgovarati o Euroregionu i aktivnostima. Vrlo važan deo našeg rada je odlična saradnja sa medijima. Ja se zahvaljujem svim medijima koji prate sve naše aktivnosti. Upravo mediji doprinose da sve ono što radimo bude vidljivo i evo još jednom hvala vam puno. Hvala. Nova akcija besplatnih preventivnih pregleda građana biće održana u nedelju. U ambulanti Pazar Doma zdravlja Pirot biće organizovano merenje krvnog pritiska, nivoa šećera u krvi i EKG pregled. U opštoj bolnici Pirot radit će se neurološki, mamografski i oftamološki pregledi. Pozivaju građane bez zdravstvenog osiguranja da se odazovu u što većem broju. Građane koji su ranije obavili ove preglede mole da pruže priliku ostalim građanima. Za mamografske preglede preporuka je da pacijentkinje ne budu mlađe od 40 godina i starije od 70 godina, da nisu obuhvaćene screening programom i da nisu radile mamografiju u poslednje 2 godine, saopšteno iz opšte bolnice Pirot. Pregledi će biti obavljani u zdravstvenim ustanovama od 8 do 16 sati, dakle u nedelju. Od 1. novembra do 1. aprila vozači su u zakonskoj obavezi da na automobilima imaju sve 4 zimske gume ukoliko su na kolovozu sneg, led ili poledica. Da li vozači poštuju ova pravila i da li su pripremljeni za zimske uslove? Istraživale su kolege iz televizije Zona Plus. Iako su sneg i led daleko od nas, ako je suditi po vremenskim prilikama i najavama meteorologa, vozači se polako spremaju za predstojeću zimu. Dobro znaju da po zakonu od 1. novembra treba letnje gume zameniti zimskim. Savesni vozači već su posetili svog vulkanizera. Da li ste se pripremili za predstojeću zimu i zbog čega je to važno? Pa ja sam zbog bezbednosti vozila i zbog putnika. Namestili smo jučer sve 4 zimske gume. Uvek vodite računa o tome, da? Da, tako je. Jer i sin vozi i onda zato. Najvažnije su. Ono, u nekim situacijama mogu da spase život.
Jel vi poštujete ta pravila zakonska? Kako da ne? Zimske sve četiri gume su. Vrlo je bitno za bezbednost i vašu i našu. I celokupno, kompletno. A kazne? Kazne i to utiče da se na vreme zamene gume. Jer ako napravi čovjek nešto, a nije promenio gume, on je kriv. Pravila koja važe za upotrebu zimskih guma moraju se poštovati do 1. aprila. Dubina gazećeg sloja na pneumaticima mora biti minimum 4 mm i ne smiju se postavljati pneumatici sa klinovima, saopštila je Agencija za bezbednost saobraćaja. Ono što je važno da vozači imaju na umu jeste da letnje gume na niskim temperaturama gube jednu od svojih najvažnijih karakteristika, a to je dobro prijanjanje na asfalt. Zaustavni put letnjih guma prilikom kočenja je i do dva puta duži od propisanog traga koji ostavljaju zimski pneumatici. Ono što je također važno jeste da izvan naseljenih mesta obavezno u prtljažniku treba imati lance koji se, ukoliko je sneg na kolovozu, montiraju na pogonske točkove i to na onim saobraćajnicama gde je označena obavezna upotreba. U naseljenim mestima vozila ne moraju biti opremljena lancima. Tradicionalnom manifestacijom Dani hleba i sira, Mlekarska škola dr. Obren Pejić obeležila je 74 godine rada i postojanja. Osim izložbenog dela, organizovane su i brojne druge aktivnosti. U holu Doma kulture na štandovima su bili izloženi osim slavskih kolača, hleb i peciva i kačkavalji sir. Na trgu ispred Doma kulture Mlekarska škola prezentovala je način izrade kačkavalja i italijanskog specijaliteta Caco Cavallo. Prema rečima direktora škole Nenada Đorđevića, ovo je tradicionalna manifestacija kojom obeležavaju dan škole. Osim prezentacija takmičenja u izradi slavskog kolača, radionica i stručnih predavanja, potpisan je i sporazum o saradnji sa Poljoprivrednim fakultetom iz Beograda. Veoma značajna stvar i za našu školu i za Poljoprivredni fakultet, stvar koja nas povezuje, to je ime jednog čoveka, velikog čoveka, dr. Obrena Pejića, koji je bio predavač na Poljoprivrednom fakultetu u Zemunu, a takođe ostvario i neka predavanja 50. godina u našoj školi, ima značajne predavanja i možemo reći da je on dao neke smernice u postojanju i daljem radu mlekarske škole. Škola ima komercijalno postavljenu mlekaru koja proizvodi pre svega tradicionalne sireve, sireve u tipu kačkavalja, znači nešto što reprezentuje pirotski kraj. I ta komercijalna proizvodnja nije ni mala, to je reda veličine, koliko ja znam, na nivou oko 5 tona ulazne sirovine dnevno. I škola pruža mogućnost i Poljoprivrednom fakultetu i prehrambenoj tehnologiji i drugim firmama, nudi, ne samo nama, kažem, nego i drugim firmama, da jednostavno unutar škole postave nekakve oglede, postave nekakve koncepte, da razvijaju zajednički tehnologiju mleka, da razvijaju industriju mleka i na kraju krajeva i državu Srbije u time. Znači, otvara se jedna sjajna mogućnost, oni su to pokušavali i ranije, ali ovako pokušavamo zajednički eto, da promovišemo mogućnosti i države i kraja i škole, pre svega i Pirotska kačkavalja i svega ostaloga, i da otvorimo vrata škole i da kažemo ljudima dođite, možete kod nas da radite, da odradite, da probate. Imate i pilot postrojenje, imate i komercijalno proizvodnje. Osim učenika Mlekarske i ekonomske škole iz Pirota, na manifestaciji su učestvovali i učenici i njihovi profesori iz poljoprivrednih škola iz Aleksinca, Niša, Prokuplja i Požege, Visoke poljoprivredno-prehrambene škole strukovnih studija iz Prokuplja, kao i učenici i profesori iz profesionalne gimnazije za turizam Penčo Semov iz Gabrova u Bugarskoj. Това са български хлябове и кексови също сме направили. И два хляба с тиква и с кестени. И всъщност сме вложили много любов и положителна енергия. И са ни помогнали учителите, нали? Но и ние взехме голямо участие в приготвянето. И мисля, че се справихме добре. Цела манифестација имала е хуманитарни карактер, јер ќе новац од продаја свих производа бити уплаќен Црвеном крсту. А Белопаланачка средња школа Никета Ремезијански обележила је 78 година постојања и рада. Наставни кадар се труди да, осим квалитетног наставног процеса, ученицима обезбеди и добре услове за рад.
Nedavno je škola dobila i novi informatički kabinet. Novi informatički kabinet svečano je otvoren na dan škole za učenike srednje škole Nikete Remezijanski u Beloj Palanci. To će u mnogome da poboljša i unapredi rad na svakom od časova. Praktično učenici su na taj način obezbeđeni da mogu da brže i lakše savladaju sve nastavne jedinice koje su predviđene, a uopšte i nama profesorima će to olakšati rad. Direktor ove škole Dragan Krstić zahvalan je lokalnoj samoupravi na opremanju kabineta i dosadašnjoj saradnji. Vrednost ove investicije je 800.000 dinara. Do sada smo imali samo jedan kabinet računarstva i to je bilo nedovoljno da bi se realizovala nastava za ovaj obrazovni profil. Smo dobili 15 kompjutera, dobili smo projektor, dobili smo sva ona sredstva koja su potrebna da bi se održavala nastava, štampače itd. Školu uskoro očekuje rekonstrukcija fiskulturne sale, čime bi u potpunosti bio završen projekat o energetskoj efikasnosti škole ukupne vrednosti od 5 miliona dinara, dodaje Krstić. Ministarstvo prosvete preko Svetske banke, to je projekat koji je išao preko modernizacija škola, koji je prošao još 2014. konačno se realizuje kod nas. Ministarstvo prosvete je prošlog meseca raspisalo tender, taj tender je upravo i završen, imamo tri ponuđača, tako da će već negde u novembru započeti radovi. Rekonstrukcija fiskulturne sale koja će početi u novembru obuhvata radove na zameni unutrašnje stolarije, radove na ravnom delu krova i izolaciju sale. Na likovnom konkursu Startup centra o temi Moje ideje za bolji svet od 64 pristigla rada iz tri škole dodeljene su nagrade najboljima. Prvu nagradu osvojila je Ljubica Malinović, učenica osnovne škole Vuk Karadžić, drugo mesto Dunja Ćirić iz ove škole. Treće mesto osvojila je Neda Tončić iz osnovne škole Sveti Sava, a četvrto Rastko Đorđević iz škole Vuk Karadžić. Aleksa Zdravković iz škole Sveti Sava osvojio je peto mesto, a Teodora Kostić iz škole Dušan Radović šesto mesto. Konkurs je organizovan s ciljem promovisanja inovativnog načina razmišljanja i promocije IT industrije i novih zanimanja, kao i usmeravanja mladih ka inovacijama i inovativnom načinu razmišljanja. Treće večeri desete revije predstava malih formi publika je uživala u monodrami Zijaha Sokolovića, Lijevo desno glumac. Ovom predstavom Sokolović obeležava 50 godina rada. Reč je o programu koji je i predstava, i predavanje, i radionica. Treće festivalsko veče desete revije predstava malih formi obeležilo je druženje pirotske publike sa poznatim glumcem Zijahom Sokolovićem. Lijevo desno glumac je i predstava i predavanje i radionica, koja je na izvestan način iznenadila publiku jer i ona postaje deo nje. Ono što je elementarno, a to je da igrajući predstave i komunicirajući sa pozorištima ovog regiona, nekako sam shvatio da gledalci sve manje i manje razumiju određenu vrstu pozorišta. Nemaju taj fond asocijacija, nemaju čak ni vremena, ni koncentracije da razumiju nešto što u okviru pozorišta posjede određeni kvalitet ili potrebnu informaciju. I onda sam nekako razmišljao, ovome došao do zaključka da su se ljudi nekako izgubili ili otuđili u vremenu u kojem živimo. Da li je to zbog sistema, nacionalizma ili kapitalizma, ne znam, ali je sigurno da nemaju taj fond asocijacija da mirno gledaju predstavu ili da potraže u bilo kojoj vrsti predstave neki dio sebe, nego traže samo ono što oni razumiju, jer iz ugla kapitalizma dali su para i hoće to da vide. O Zijahu Sokoloviću i njegovom umjetničkom radu koji je priznat širom Evrope govori karijera duga 50 godina, tokom koje se oprobao u najrazličitijim umjetničkim formama. Publika je sa sigurnošću bila iznenađena pristupom. Ali ono što mi moramo znati, čime sam se ja poslužio kao i svi ljudi koji se bave pozorištem, pozorište nije u meni. Ja samo proizvodim određenu vrstu iluzije, a pozorište se događa u njihovim glavama. Ja kad uspostavim da određene moje asocijacije putem riječi ili putem pokreta imaju kod njih određenu reakciju razumijevanja mojih misli ili osjećaja, onda oni razumiju da je to pozorište i da bi trebali isto tako da posmatraju predstave. Jer ako je njihov život pozorište, ako su oni u svom životu glumci,
a jesu glumci, onda bi morali da razumiju da ne mogu uvijek i da igre isto, nego da moraju mijenjati sredstva na osnovu datih okolnosti, a tako će se mijenjati kroz svoj život. Zije Sokolović rođen je 1950. godine u Sarajevu, gdje je diplomirao na Akademiji za scenske umjetnosti samostalnim projektom Exponto Ive Andrića. Od 1983. postaje slobodni umjetnik, radi u pozorištu, na filmu, radi u televiziji. Od 1992. godine živi u Beču. Redovni je profesor na Bruckner konzervatorijumu na odseku za glumu. Za umjetnički rad je dobio 33 nagrade, među kojima 2 sterine, 4 zlatna lovorova venca, 3 zlatne kolajine na festivalu monodrame i pantomime, zlatno arenu. Reviju dakle večera zatvara Striptiz, predstava u kojoj uloge tumače Miloš Samolov i Radoslav Milenković. U 19.30 u sali Doma vojske počinje ova predstava. Sportisti ovog vikenda nastavljaju takmičenja. U 17. kolu Prve lige Srbije Pirotski Radnički sutra gostuje u Gornjem Milanovcu, gdje se sastaje sa ekipom Metalca. Posle sjajne partije na domaćem terenu, Pirotski Beli spremni su za gostovanje u Gornjem Milanovcu. Trener Marko Čelar kaže da gostuje ekipi koja ima dugu tradiciju i kontinuitet u radu. Sigurno su studiozni, posvećeni i imaju kvalitet i ambicije da završe u višem rangu takmičenja, uveren sam. Ali ovo ponavljam i već nekoliko puta, to su stvari koje nas se specijalno ne dotiču. Evo, više kao neka uvertira za utakmicu. Mi smo okrenuti sebi, ono na što se ja oslanjam je kvalitetan rad i ambijent u klubu i u našoj svlačionici. Veliki sam optimista, imamo jasne ideje kako ćemo igrati. Opet ponavljam, ne prilagođavamo se nijednom protivniku, okrenuti smo sebi, ispravljamo svake nedelje sitnice. Čelar dodaje da ekipa pred susret ima taktičke pripreme, a princip rada i energija sa kojom se izlazi na teren su važni. Jedino je Rastko Šuljagić van trenažnog procesa. On po posljednjim informacijama bi trebalo da dođe u ponedeljak i da se priključi grupi. On završava tu terapiju i eto, to je što se tiče. Mi nećemo praviti velike oscilacije u sastavu. Još uvijek nismo na tom nivou zamora ni rasporeda da pravimo rotacije. Ni to mi nije strano i ja verujem da postoji veća grupa igrača koje mogu kvalitetno da odgovore zadacima, da nisu to samo onih 11 koji su bili u prethodnih nekoliko utakmica. Ekipa Metalca trenutno se nalazi na drugom mestu na tabeli sa 27 bodova, dok je Radnički na 7. mestu sa 3 boda manje. Utakmica počinje u 15.30. Dakle, vikend pred nama, nema sumnje, u znaku će biti i brojnih sportskih događaja, a kojih još osim utakmice Radničkog, pogledajte u redovnoj rubrici Sportski vikend. U derbiju 5. kola druge lige u Zemunu se sutra sastaju Zemun Fitofarmacija i košarkaški klub Pirot. To je duel dve neporažene ekipe. Susret počinje u 16:45. Lider prvenstva prve lige Istok ŽRK Pirot dočekuje sutra u 5. kolu ekipu Radničkog i Svilajnca. Naše rukometašice zabeležile su do sada 4 pobjede, dok su gošće na 4. mestu sa 5 osvojenih bodova. Susret u hali K počinje u 18 sati. Ovog vikenda na programu su susreti 12. kola zone Istok u fudbalu. Jedinstvo u nedelju od 13.30 igra u Pirotu sa ekipom Rtnja iz Boljevca. Istog dana u istom terminu fudbalski klub Tanasko Rajić gostuje u Negotinu, gdje se sastaje sa ekipom Hajduk Veljka. Posle pobjede u prvom kolu druge lige Istok u Kladovu protiv Đerdapa, ORK Pirot opet gostuje. U drugom kolu u nedelju igra u Svrljigu sa istoimenom ekipom. Susret počinje u 19 sati. U subotu se igraju susreti 3. kola treće lige Istog u futsalu. Futsal klub Pirgos dočekuje ekipu Timok 2013 iz Zaječara. Susret u hali K počinje u 20 sati. KMF Pirot gostuje u Prokuplju, gdje se sastaje sa istoimenom ekipom. U 4. kolu regionalne lige Jug B košarkašice Gimnazijalca gostuju sutra u Nišu, gdje se sastaju sa drugom ekipom Studenta. Susret počinje u 14.30. U 3. kolu Triglav kadetske lige Srbije ŽKK Gimnazijalac Tigar gostuje u nedelju u Beogradu, gdje se sastaje sa ekipom Crvene zvezde.
Na teren će ovog vikenda i odbojkašice Pirota. U četvrtom kolu sutra dočekuju ekipu Knjaževca, dakle utakmica regionalne lige Timok. U hali K počinje u 13 sati. To bi bilo sve za ovo izdanje Hronike okruga. Ponovo smo sa vama od ponedeljka svakog radnog dana od 18:30. Tokom vikenda pratite vesti. Ostanite uz naš program. Ugodan vikend.